الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Znači, to je muhađir, a sve drugo je, nazovite kako god hoćete.
Znači, Eladin Amon. A onda dolazi ga hađa. I zbog toga je ovaj hadis izrečen koji smo ga citirali, da se djela čini prema namjerama. Svakom pripada ono što naumi nešto uradi. Važnije je ono što se naumio, nego ono što se uradio. Ono zbog čega se uradio. Pa onaj ko učini hiđu radi Allaha, to je to. Ako učini radi unjavke, radi ženi, to je njegova hiđa. Kao što je Umikajs uradio, pa je rečeno da je on hiđu činio radi ženi. Zbog toga je izrečen ovaj hadis. Druga poruka hiđe, ovo što je to najvažniji datum istorije čovječanstva, jeste što se računa vrijeme hidžrskog 1.4.35 godina prvog Muharrema. Poslanik u ovom potezu selenja je ostao zadnji. Znači, nije pobjegao prvi da sebe spasi, nego kad su svi muslimani koji su htjeli dobrovoljno da isele radi Allaha, on je ostao zadnji sa svojim najvećim drugom, bratiocem Ebu Bekrom. Ali, šta je još bitno, ne samo da je ostao zadnji, nego je ono što je trebao emanet koji je bio kod njega povjeren, ostavio ime. I zato je Ali žrtvovao da ostane da im dadne njegovo zlato. Ovdje neću ne da pamet staje, ali jasna stvar. Bore se mušnici protiv Muhameda, sin Abdullahu, ne protiv njega, nego protiv istine. Toliko su mu vjerovali da su svoje zlato kod njega ostavili. On im je bio kao švicarska banka. I on kad seli nije ponio to zlato, nego ostavio Aliju da je da taj emanet. I znali su se sada protiv koga su im borili. Da su se borili protiv Muhameda, Allaha nisu. Jer su ga znali kao svoje sinove što su znali. Aladina denehon tebe are unu kama ja je unu abnara. Allah kaže, oni znaju njega kao svoje sinove što znaju. Va inne farinca minhum, va jatumun al haqa lahum javun. Ali većina njih prikriva istinu, a zna. Znaju i oni se nisu borili protiv Muhameda, nego protiv istine. Njima je smetalo la ilaha illallah, jer im je la ilaha illallah rušilo sve opcije života. Kao sad kad bi neko pravio derneke, koride, teferiće, i dođe neko da im to sve obatali. Njemu je bilo teško što se obatale te koride, dernici. Ti provodi, to je mušnicima smetalo. Ode im trgovina, ode im njihov način obavljena hađa. Profit! Jer la ilaha illallah je remetilo čitav sistem života na njihovu. Zato su se borili protiv Muhameda, protiv islama, stvari taj tu su istinu u sebi i osjećali jer je svi u sebi imaju, jer niko ne umri kao nevjernik sa ovog svijeta. Svi ljudi umiru kao vjernik sam što im ne pomože tada vjerovanje. Jer to je dokaz da je Faraon najveći sin koji sebe Bogom proglasio priznao Boga kad je umru. Znači svi nevjernici u času smrti priznaju Boga. Kad mu Azrael dođe, šta će drugo? Ali tada ne pomaže. Tada on vidi drugim očima, tada ove oči više ne vidi. I svi ćemo taj moment dočekati. Kad melek smrti dođe, kad budeš gledao, a na ljudi sa strani gledaju neki oči očiste. Ili se zažmiraju sva strava ako se upočilo. Taj moment smrti će svakom doći. I najvećim silnicima. Zato Allah dao roka, pa pusti i kaže. Došao je taj rok mušicima. Ovdje govorimo zbog emaneta, kako poslanik radi vjerno, zadnji ostaje, ostavlja ono što mi je, što mi je bilo povjereno. U pećini mu Allah kaže sa Ebu Bekrom, kad su ga dočekali, la tahsen. Kad su ga htjeli da upati, jer je nagrada velika bila koga ubije. Ali Allah mu kaže, ne žalosti se, Allah je s vama. Nije mu rekao, ne boj se. U pećini nije mu rekao, ne boj se. Jer bilo bi logično da mu Allah kaže, ne boj se, neće te ubiti. Nije mu to rekao, nego ne žalosti se. A šta to znači? Ne boj se, pejgamber, žalosti. Ti si uradio sve što si mogu. Poslao si sve muslimane, izašao si zadnji sa Ebu Bekrom, ostavio si njihove mane, ono što te da na čuvanje, znači nek nije do tebe. E to je ono, nemoj se žalostiti. I vjernik, kad odlazi s ovog svijeta, nema se šta žalostiti ako je vjernik. Ali ako nisi uradio kako treba, ako umireš, onaj momak, kad je u zinalku čitav što živio i vraćaju se s autom, poginuo je moment umiranja, kad su mu njegovi rani došli, onda dok je istisao, shvatio je ovo što mi život prošao u noćnim provodima, u zinalku, u alkoholu, ali bio je musliman, pa je rekao tada, to su zadnje riječi bile, šta će Allah ukazati? U što me život prošao? A njegov ja rano je tek skontovo. Pa dobro je da ja imam još roka da skontam. Da ne budem tako da ne odim sa ovog svijeta kao on što je ošao u svoj saobraćajnoj nezgodi. Zato Allah kazem, nemoj se žalostiti kako si vjerni, nema šta izgubiti. Ti si uradio što je do tebe. E tako, ti uradi što je do tebe, a nemoj ti dalje, nemoj ti držav u projekom. Nemoj ti mijenja svjetskog poredaka. Ima Bog koji mijenja.
Ti uradiš što dobije. Tebe čela pitaš šta si ti uradio i šta je radila država. Pitaš te za ono što je tebi emanet bio. Tvoj emanet su tvoja žena i djeca. Tvoj posao gdje radiš. Moj emanet je ovaj džema. Mene će Bog pita za ovaj emanet. Ovdje što sam ja radio, ne šta je muftije radio. Ni glavni imam, nego šta sam ja ovdje radio. Ovo je moj emanet. Ovo je moj posao. Ovdje ja palce radio. I bit će pitan. I svi vidi. Za ono što ti je povjeriš. Pa gledajte taj svoj emanet. To je poruka Hidžre. Dalje. Kad je Muhammed sallam došao u Medinu, ono što je prvo uradio. Prva u istoriji čovječanstva bila džamija u Kuba, kad hađe idu obaviti dva rekiata da posjeti džamija Mešidu Kuba, prva džamija, druga je ona Mešidu Nebavije. Poslanikova džamija. I šta je smisao džamije? To je orijentir. Kao mjesna zajednica što je imala ono iz svoje prostorije, i svak ima svoje neko mjesto, kapane gdje se okupljaju, muslimanima je orijentir džamija. Zborno mjesto. Mjesto postrojavanja, prozivke, kako dođe. Znaš gdje pripadaš. Eto, šta je prvo džamija, onda kuća. Jer po džamiji se jedno mjesto prepoznaje. I vi, i ova džamija će nekom je sudit, nekoga će nagraditi. Nekom će biti fajna što je bio blizu džamije, nekom će biti kazna. Da Bog nam se rodio u Austriji, da nikad nije bio blizu džamije. Jer će ga džamija i ovaj ezan tužiti. Jer je slušao čitav život ezan, nikad nije došao do sada zove. Nije Bogu došao od kugosti. Zato je džamija naš simbol. I to Allah voli. Jer ovdje se ne pije, ne puši, ovdje se Allahovo ime spominje. Zato su džamije najdraža mjesta Allaho. Jer to su njegove kuće. Tu se on spominje. I zato kad dođete u džamiju, ne pričajte o drugom, pričajte sa Allaho. Ovdje ste njemu došli. On je kafana. Ali ljudi zaboravaju kad dođu u džamiju, zamisli kao da su došli kafana. Ili stačkaj tamo se. Jer onaj ko priča za vrijeme ezana je proklet. Ne možete biti proklet. Ali ezan je istina. Kad se Kur'an uči ljudi priča, i to je proklet. Znači, toliko ne fermaš Boga da pričaš dok Bog govori. A vam kad ti govori neki vladar, dobro, znači li šući dnevnika slušaš. Znači, ti više dnevnik slušaš, bojiš se dnevnika više nego Boga. Kada Allahov govor uči, ima da šutiš. Jer to je ozbiljna stvar. Bog ti govori. Ali nisam svjestan, pa ja to razumijem. Nijem nisam svjestan. Znači, džamija je to. I u lošu džamiju ne budu se. Kad god dađe za džamiju, ako ponadiš, podiš, volio džamiju, kad bi bio izrat, ne znam koji si naučan, koji pjanovan, koji školio džamiju, nadaj se spasu, bit ćeš u vlado, jer voliš njegovu kuću. Pa Allah je stid da te kazni, jer si volio njegovu kuću. Ne si izrata, ali voli džamiju. Kome ne voli džamiju, on je bojasno, jeste lava. Kome je smijeta džamija, kad se pravi džamija, on nije zdrav. Kome je smijeta, ja sam, i to je nešto loše. Vidite li kako šćena zavije. Bolesna šćena dvaju kad je zamuči. Bolesna šćena. Jer im smeta istina, šetan bježi kako se zan čuje. Ne mere slušati za nama. Muhammed je sam još u Medini učinio ovom smare braću. Nema veze ko je bio dakle. To je islam. Znači, tada je napravio prvi pisani ustav. Prvi pisani ustav istorije islama. Prva džamija, prva islamska zajednica. To je ta poruka što je glavni imam poručio. Jedinstvo. Do tada Muhammed s nami klanio, gdje je klanio? Gdje su priješnji pjegameri živjeli? I kako su državu imali? Jesu imali zajednici? Jesu se borili? Ne, nikad. Prva borba u Isuri je bila na Bedru. Prva džamija, prvi ustav, prva zajednica. I od tada do dan danas imamo zajednicu. I treba se držati zajednici. I ko pokvari zajednicu, ko naruši jedinstvo zajednici, on je da Bog sačuva. Treba ga ubiti. Zato nemoj ti biti uzrok da, što sam jednom rekao, da stvaraš nejedinstvo. Mi ovdje od odlaska Turske imamo islamsku zajednicu, našu zajednicu. Za vrijeme Turske smo bili vezani za šejhul islam, za Stambol, za Halifu. Ali od 1924. godine, kako je ukinut hilafet i kako je ovdje Austrougarska došla, muslimani su sebi formirali u Bosni svoju islamsku zajednicu. I moramo je čuvati i štititi tu islamsku zajednicu. To je smisao i poruka Hidžre, naše jedinstvo. Kao što je sam uradio, nije gledao ko je Persijanica, Persinac, Arab, ne Arab. I onda je rekao, imaju samo dva čovjeka, dobar i još. Tako su nas komunisti su učili. To je dobro, sam da je bila druga ideologija, ali ne se. Uglavno ima dobar i loš čovjek. I kod Boga je bolje onaj ko se više boji, a ne ko ima više para i ko ima više škole. Neko ko se više boji, ne ko je Arab. Kur'an je objavan arapsko, Muhammed je sam Arab, treba Arab povoliti. Ali Kur'an je i Muhammed je sam poslan svim svjetovima. Ne samo Arabi. I znate da više muslimana nema Arapa 120 miliona.
nema puno Arapa muslimana. Pogledajte, u Indoneziji ima 250 miliona, sama Indonezija ima više muslimana, nije niko Arap. I neće sam Arap uđeniti, znači Kur'an je objavljen cijelom čučasom. I džinima i ljudima, svim duhovnim svijetom. I Muhammed se tako poslao. E to je, braći mi, tada su mađeni sa Arap ostali, braći, poplovili se. I na kraju svi smo mi muhađeni. Svi smo mi putnici. Kale ini muhađir unila rabi, kaže u Utanis. Ja sam muhađir Allah, jer sam vjerci putnim Allah. I na kraju kada vratit ćemo se svi Allah. Milom ili silom, niko nas neće ne pitati kad ćemo se vratiti, jer to se mi ne pitati. Allah će nas uputiti, njemu ćemo se vratiti i on će nas obavijestiti ovome što smo na ovom minjalku radili. U ponedjeljak, nova muslimanska godina, evo, danas sam nudim jednu svoju najnoviju knjigu i još jednom nam pokončili biti tako, zato što je nova godina, da i vi morate nešto pokloniti. Evo sam da nešto ispričam iz nje. To je insan u Kur'anu, jednom sam imao tu temu. Kakav je insan? Ne muslima, ne mušik, ne kršćan i jevrej. Insan kao Božja stvorenja, kao jedna sirovina, kako nas je Bog stvorio. Općenito insan kao pojava. Na 63 mjesta morate pročitati kakav je insan, kako ga je Allah stvorio, pa da vidite što je zanimljivo, da nima ništa dobro insana. Moramo se boriti da bi bilo bolje. Ali evo ima još jedno sotinjak hikaja, ono, životni priče, ali samo jedni priče da bi vam se više svidjela knjiga. Kako su, evo recimo ovu priču, možda ne znate, kratka, jedna od najkraćih hikaja. Prodao čovjek knjigu drugom čovjeku, a ovu knjigu kupac je našao kesu zlata. Neko bi rekao, e, jesam na pakali, našao sam zlato, ali ovaj kupac vraća zlato onome prodavaču. No prodavač odbija da uzmi zlato, govoreći, ja sam tebi prodao njivu, a ne zlato. A opet kupac kaže, ja sam kupio njivu, a ne zlato. I nisu mogli sporazumiti, kome će dukati. Pa im jedan mudrac presudio, imali su ovaj sina, onaj čerku, pa si oženili, čerku on udao i onda su dali zlato njima. Evo recimo kakve je slučajeva bilo, kako se pojavio uzeti tuđe ono što je njegovo. I ovako ima tu divni izreka, evo recimo da bar jednu, kažem, da vidite, kad si u namazu, kaže, čuvaj srce, kad jedeš, čuvaj stomak. Kad si u tuđoj kući, čuvaj pogled, a kad si u društvu, čuvaj jezik. Tijelo je najbolje malo hrane, srcu malo briga, duši malo grijeha, a jeziku malo priče. I evo za rat jedna divna izreka, kao što sam ja pokupio, što vi nemate kad ni internetu. Kaže, rat je međusobno ubijanje ljudi koji se ne poznaju. Na zapovijed oni koji se dobro poznaju. I tako dalje, znači, i na kraju ona najljepša priča je uskore znamo iz Ulejki. Uglavnom, knjiga je 10 maraka, a jednu ćete možda dobiti gratis, da neko mi za novu godinu učinite poklon. Ako je nešto poklon, morate prodati, onda ćete dobiti knjigu džabe. Što zavisi kako trgujete, kako se baratate, koliko sad ne okon. Uglavnom, nije knjiga 5 maraka, nego 10 i još jedna ide uz nju kao poklon. Eto, za novu godinu, samo danas to važi, ne idući njom više, pa eto, iskoristite ovu priliku, jer prilika se uvijek ne pruža. 4 stvari se ne vraćaju, a među njima i prilika koja se pruži, tada iskoristimo i kad ja ću sljedeće kupi. Da Allah još ono dade da imamo poruku od ovih koristi hičri, da budemo iskreni muhađi, Allah, Jelešanu, i da nas Allah spoji sa muhađima, sarima,